Dan Vakifa Behrambegove medrese obilježen je u subotu 12. oktobra ove godine. Tokom svečanog programa prisutnima su se predstavili literarna i horska sekcija, te su uručene vakufname velikom broju novih vakifa ove škole. Vakufname su dodijeljene prijateljima medrese, a prigodnim govorima obratili su se muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović te direktor medrese Ahmed Hatunić. Hvala uzvišeno, Behrambegova medresa ima svoje vakife, ima svoj dan vakifa. To su ljudi koji godinama i mjesecima i u svakom našem projektu stoje uz Behrambegovu medresu i pomažu rad Behrambegove medrese, naročito pomažu zanavljanje i izgradnju novih objekata, što je bio slučaj toko ove 31. godine. Njih je jako puno, stotinama ljudi. Mi smo danas pozvali oko 400 onih najznačajnijih vakifa i danas će biti dodijeljeno oko 60 vakufnama. Dakle, to su vakufname koje su naši vjernici dali u toku godine dana. Muftija Fazlović je istakao značaj dana vakifa kao priliku da se prepoznaju dobročinitelji koji kroz uvakufljenje potvrđuju vjeru i nastavljaju tradiciju Behrambega, prvog vakifa. Naglasio je da današnje generacije nastavljaju njegov plemeniti put. Vakif medrese može postati svako ko uvakufi novčana sredstva ili nekretnine. Zaposlenici, uključujući profesore, također su vakifi koji doprinose plemenitom cilju obrazovanja i odgoja mladih generacija.